10 poslodavaca u Novom Pazaru dobilo je podršku u vidu opreme u okviru projekta Reintegracija 2, podrška povratnicima u Srbiji. Oni će sa 22 radnika zasnovati radni odnos i u obavezi su da ih angažuju najmanje 2 godine. Projekat Reintegracija 2 podrška povratnicima u Srbiji finansira Nemačko ministarstvo za ekonomske odnose i saradnju. Glavni aplikant je ASB, a projekat implementira IDC u partnerstvu sa gradom, muslimanskim humanitarnim društvom Merhame Sandžak i regionalnom razvojnom agencijom SEDA. Koordinator projekta Fevzije Murić ističe da je ovaj projekat nastavak višegodišnjeg partnerstva koje traje za dobrobit građana. Danas smo u situaciji da dodelimo opremu koja je putem javne nabavke nabavljena na osnovu ugovora koje smo dodelili našim poslodavcima prije mjesec dana. Naši poslodavci su na konkursu koji je objavljen obavezali se da zaposle po 2 radnika i ukupno je 10 poslodavaca dobilo grant. Znači, grant je visine negde oko 7.500 eura, uz učešće 10 do 20% poslodavca, zavisi koliko je ko želeo da bi kupio što bolju opremu. Oprema je nova, znači prema onoj specifikaciji koja je njima bila potrebna za njihov posao, oni su u obavezi da radnike koje su angažovali u stalni radni odnos ne mogu da otpuste najmanje 2 godine i naravno ako se oni pokažu kao dobri radnici, oni će da ostanu stalno zaposleni. Cilj ovog projekta jeste to da se ljudi koji teže dolaze do posla, ljudi koji su marginalizovani i teže na tržištu rada mogu da dođu do stalnog radnog mesta putem ovog projekta koji grad Novi Pazar kao korisnik ovog granta od Nemačke razvojne saradnje, a kroz projekat Reintegracija 2 koji radimo već 3. godinu, na ovaj način pomognemo našim sugrađanima, da pomognemo i ljudima koji traže posao, da pomognemo malim i srednjim preduzećima, odnosno preduzetnicima. Značajnu ulogu prvenstveno u pogledu poznavanja kapaciteta tržišta ima regionalna razvojna agencija SEDA. Direktor Samir Kačapor ističe da se na ovaj način zaposli od 120 do 150 ljudi godišnje. Zaista mi je zadovoljstvo da možemo u pravo vrijeme, na pravi način da pomognemo privrednicima i da prošire svoje kapacitete, ali i da dođu do tržišta. Mi smo se i tu fokusirali kao razvojna agencija da zajedno s partnerima njima pomognemo da se internacionalizuju, da dođu do standarda, da urade svoj brend, da rade na svom marketingu, da rade na online platformama, to je nešto što je, da kažemo, sve više popularno i kao što je i sam Fevzi rekao da je ovo postalo jako popularno u gradu i da ljudi faktički skoro svaki dan dolaze u gradsku upravu, ali i u ove organizacije da pitaju kako mogu doći do sredstava ili kako mogu da se zaposle. Koliko će radnika dobiti posao? U ovom konkretnom projektu, dakle u ovoj aktivnosti koju sad sprovodimo, 22 radnika će doći do posla, ali kažem vam, mi u prvoj fazi, da, ali mi svake godine faktički kroz ovaj program zaposlimo negdje otprilike od 120 pa i više ljudi, znači dođu do konkretnog zaposlenja. Tako da faktički pravimo svake godine jednu novu mini fabriku, pomažući male, mikro i srednje firme u Novom Pazaru. Menadžer projekta Igor Kojičić iz Inicijative za razvoj i saradnju kazao je da se projekat realizuje u skladu sa potrebama sredine. U ovom prvom ciklusu u vrednosti oko 10 miliona dinara je vrednost ukupna koja je došla do firmi. U okviru 10 tih firmi koje su dobile ta sredstva mi smo zaposlili 22 radnika. Ja bih samo na kraju istakao da je ovdje zaista u poslednjih 6 ili 7 godina razvijen jedan ozbiljan sistem gde gradska uprava pokazuje zaista veliku apsorpcijnu moć tih donatorskih, odnosno sredstava koje dolaze direktno iz budžeta, gde imamo nas koji da na neki način koordiniramo tu međunarodnu pomoć, gde imamo lokalnu organizaciju, odnosno regionalnu razvojnu agenciju SEDA koja jako dobro zna potrebe, mogućnosti, potencijale lokalnog stanovništva i ne samo kroz ovaj projekat, nego kroz nekoliko različitih projekata koji smo mi u poslednjih godina uspeli da zajednički realizujemo. Preko 150 ljudi je dobilo zaposlenje, uradili smo mnogo prekvalifikacija, dokvalifikacija, podržano je preko 30 firmi, preko 50 preduzetničkih radnji je na neki način pokrenuto i nastavilo da radi i suština je zapravo da u okviru tog sistema mi sada projektujemo neke buduća sredstva i neke buduće projekte koji će zapravo u narednom periodu omogućiti da se taj trend na neki način i nastavi. Kako je najavljeno, očekuju se 2 nova konkursa u skladu sa interesovanjem potencijalnih poslodavaca, ali i građana koji žele da dođu do posla.
Projekat se realizuje kroz različite faze već 3 godine.